Nastupi pred publikom, audio i TV snimanja se započinju u starijem predškolskom uzrastu, melodijom 3, kada deca iskustveno doživljavaju osjećaj izvođaštva na sceni. Šta je publika, šta izvođač, kako se odnositi prema mikrofonu, kako se ponašati i komunicirati na sceni, su pitanja na koje odgovore dobijamo postepeno, učeći jedni od drugih. Program Melodijum 4 je prelaznog karaktera, u kom se ispituju i temelje vokalni i instrumentalni muzički afiniteti i sposobnosti dece od 7 do 10 godina. Na grupnim časovima se uče osnove muzičke pismenosti kroz lake i zabavne aktivnosti. Pozicioniraju tonski odnosi, trajanja, visine i muzički koncepti. Decu učimo kako da kritičkim razmišljanjem, timskim radom i povezivanjem vokalno-instrumentalne prakse istražuju zakonitosti muzike i dođu do zaključaka o strukturi muzičkog jezika. Individualni časovi instrumenta koji se kombinuju sa grupnim su polazna osnova za ulazak u svet izvođaštva i interpretacije muzike učenjem sviranja klavira ili gitare. Časovi su prilagođeni uzrastu, sposobnostima, mogućnostima i žanrovskom afinitetu učenika, pri čemu se poštuju, ali istražuju različite svetski priznate metode i tehnike učenja. Izuzetna sinergija malog, ali dinamičnog nastavničkog tima i aktivnog učešća dece i roditelja prožima se kroz individualni i kolektivni rad u kojem, iako svako napreduje prema mogućnostima, Melodijum traži i pruža maksimum angažovanja. Putujući od najmlađeg uzrasta, dolazimo do instrumentalnog odseka, koji podrazumeva učenje sviranja na klaviru i gitari, ali i uopšte kombinovanje teorijskog i solfeđijskog znanja, neophodnog za dobrog muzičara. Kad vidimo kako prsti izvođača prepiraju po dirkama ili žicama instrumenta, to nam se čini vrlo lakim, zabavnim i interesantnim načinom da osoba izrazi ono što muzički osjeća. Učenje sviranja jeste svojevrstan muzički doživljaj u kom se podstiče unutrašnja želja, motivacija, ljubav prema instrumentu i muzici, ali se odvija i unutrašnja borba u kojoj učenik uči o sebi, razvija samodisciplinu, samokontrolu i samopoštovanje. Cilj ovakvog načina muzičkog obrazovanja nije samo razvijanje virtuoznosti, već razvijanje ljubavi prema muzici, muzičke kreativnosti, fantazije, kao i uživanje u samom procesu stvaranja muzike. Savladavši osnove muzičke pismenosti i tehnike sviranja, cilj nam je da naši učenici budu osposobljeni da samostalno nastave svoj muzički rad i razvoj tokom života. Instrumentalni odsek Melodijuma pohađaju učenici različitog uzrasta, nivoa znanja, žanrovskih afiniteta i muzičkih dispozicija. Zbog toga se trudimo da tempo i dinamiku nastave prilagodimo svakom učeniku ponaosob, a da pritom vrednujemo angažovanje i postignuće tehničkih zahteva prelaskom na sledeći stepen znanja. Razvili smo dve vrste kriterijuma koje svake godine usavršavamo, nivelisani i individualizovani. Od specifičnih potreba učenika zavisi koju vrstu programa će pohađati i kakvi zahtevi i očekivanja će biti prioritet u muzičkom napredovanju.
Na časovima gitare, koristeći se prvenstveno tehnikom sviranja trzalicom, učenici se upoznaju sa gitarom kao ritmičkim instrumentom i kao solo instrumentom, savladavajući istovremeno osnove muzičke pismenosti. To podrazumeva upotrebu standardne notacije, ali i upotrebu tablatura kao sredstva koje značajno ubrzava i olakšava rad. Najčešće smo okrenuti modernim kompozicijama, pop i rock muzici, džez standardima, a imamo i polaznike koji su se opredelili za klasičnu gitaru. Ne zapostavljamo ni stvaralačku stranu muzičkog procesa i razvoja, pa se tako trudimo da naše učenike ohrabrimo i pomognemo im da se oprobaju u komponovanju, da učestvuju i u procesu snimanja zvuka i njegove obrade. Časovi teorije muzike i solfeđa su sastavni deo instrumentalnog odseka, u kojima su učenici razvrstani ne toliko prema uzrastu, koliko prema prethodnom znanju. Grupni časovi predstavljaju nadogradnju muzičkih saznanja neophodnih za razumevanje ritmičkih, melodijskih i harmonskih obrazaca, za okruživanje slušnih predstava u cjelinu koja je neodvojiva od instrumentalne prakse.